Tribina je dio projekta Nema nemogućeg i nerješivog, učesnici su bili ljekari i psiholog, čime su organizatori željeli poslati poruku da su pored porodice i ljekari ti koji pružaju podršku u borbi oboljelima, a da je uloga psihologa u cijelom procesu od neprocjenjive važnosti. Cilj je podizanje svijesti o neophodnosti prevencije u očuvanju kako fizičkog, tako i mentalnog zdravlja, te sprečavanja malignih oboljenja, kazala je osnivačica nevladine organizacije Humanoši do srca Ksenije Krivokapić. Same radionice su jako bitne i dalje imamo ljudi koji se prijavljuju, koji pitaju da li će se nastaviti, tako da psihološka podrška, ne znamo šta prije da stavimo, da li psihološku podršku ili prevenciju. Ali svakako govoriti o prevenciji treba, jer kada se karcinom otkrije na vrijeme, može s njim da se živi jako dugo, čak i uspješno da se izliječite i da vodite potpuno normalan život. Zato je jako bitno pričati o prevenciji i jeste ključ. A ja bih najrađe o tome da kažu naši doktori koji su došli i direktorica radionkološkog centra. Što se samog projekta tiče, 3750 eura je odvojeno od strane opštine Evropske unije, UNDP, RLO AD2. Mi smo dobili produžetak projekta do kraja avgusta, jer su prepoznali taj lijep cilj, tako da im se i ovim putem jako zahvaljujem, jer koliko je bitan novac sami, toliko je važnije ovo što radimo, humano i od srca. I da znaju da su tu ljudi koji ih razumiju i da su ljekari prije svega uz njih. Psihološkinja Damira Murić, koja je zaposlena na Institutu za onkologiju Kliničkog centra Crne Gore, ističe da je vrlo važno biti uz pacijente koji boluju od malignih bolesti, ali i organizovati veliki broj radionica na ovu temu. Psiholog na Institutu za onkologiju bavi se pacijentima koji prolaze od samog trenutka kada saznaju za ovo oboljenje do trenutka kada kreće i sam tok liječenja, razni modaliteti liječenja. Čak i pacijenti koji su u fazi izlječenja i dolaze na redovne kontrole također imaju mogućnost da dobiju psihosocijalnu podršku. Trenutno na Institutu za onkologiju se nalaze dva psihologa. Koleginica i ja smo dostupni i za ambulantni rad, dakle individualni rad, također i za grupni rad kada su u pitanju radionice. Nešto poput ovakvih stvari koje organizuje gospođa Krivokapić sa Fondacijom Humanošću do srca. Tu su također i mnoge druge nevladine organizacije koje su zainteresovane za grupni rad sa pacijentima. A što se tiče hospitalnih pacijenata, redovno se posjećuju pacijenti prije hemoterapije, poslije hemoterapije, nakon zračenja i sl. U prevenciji leži nešto što se zove zdrava populacija, poručila je doktorica Gordana Bašović, onkološkinja. Kada govorimo o malignim bolestima, svi svjedočimo, ajde da kažem, jednoj epidemiji malignih bolesti u čitavom svijetu, a i u našoj zemlji. Znači, nemamo samo porast broja oboljelih, već imamo i značajan porast, nažalost, umrlih od ove bolesti. Sve to nam govori da negdje jesmo zakazali, a zakazali smo sa svim preventivnim mjerama, kako na primarnom, tako na sekundarnom nivou. I ove radionice su izuzetno značajne, prvenstveno za podizanje svijesti svakog pojedinca, a onda i same zajednice i čitavog društva, pa i uticaj na donosioca odluka da sagledamo gdje to griješimo, šta možemo poboljšati i koji je pravi put da prevencijom dođemo do zdravlja. Projekat Nema nemogućeg i nerješivog podržan je od Reload 2 programa koji finansira Evropska unija, sprovodi UNDP u partnerstvu sa 14 lokalnih samouprava, među kojima je klaster Zajedno Nikšić i Plužine.